الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم. Braćo, na prošlu temu ćemo nastaviti drugi put. Danas ćemo malo govoriti o nečem što nas veoma zanima i što je veoma važno za svakoga muslimana. Ne moramo nastaviti tematike shodno predavanju, vi ćete vidjeti o čemu se radi. Pa krenut ćemo sa Hafizom Abdul Barrom. Abdul Barr, jedan čuveni hafiza ummeta, čuveni učenjaka malikijskog medheba, napisao je mnoga djela u fiqhu, komentarisanju haditha, komentarisanju muvatta od imama Malika. Između ostalog napisao jedno djelo koje zove Jami of onaj sveobuhvatno onaj o znanju uglavnom govori. Pokušao je da u jednome dijelu, u jednoj knjizi, sakupi sve o znanju što postoji, što je zapamćeno od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i što postoji u Allahovu dželle šanuhu knjizi. To dijelo je ovdje ispred mene na arapskom jeziku, ima dva toma sa tahtikom, imamo na bosanskom jeziku u skraćenoj verziji. Kod mene ima u dva toma kompleta sa tahqiqom ili sa izvođenjem haditha i osvetom na njihovu ocjenu. Ima ga isto muhtasar gdje su sakupeni svi, znači kao vjerodostojni rivajeti koji se nalaze unutra. Djelo se zove Džami Bejan el-Ilm, gdje je autor pokušao da obuhvati sve što je vezano za znanje. Vrijednosti znanja, vrijednost onih koji traže znanje, vrijednosti učenih i tako dalje. Između ostalog, odmah na početku je tamo naslovio jedno poglavlje slovno hadithu gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže babu qavlihi sallallahu alaihi wasallam, talibul ilmi faridatu li kulli muslimi. Kaže, traženje znanje, znanja jeste obaveza svakome muslimanu. Talab jeste traženje, potraga, iscitavanje, slušanje, pitanje i tako dalje. Jeste obaveza, kaže, svakome muslimanu. Po pitanju vjerodostojnosti ovoga haditha, islamski učenjaci su se razišli. Međutim, ovaj hadis dolazi nama sa sedam različitih puteva od sedmorice ashaba. Svi su slabi. Svi imaju prigovor. A od samog Enes ibn Malika nam dolazi sa 21 put. Enes ibn Malik je čuo da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od Enes ibn Malika 21 tabi'in to prenosi naprijed. Mnogi islamski učenjaci su ovaj hadis, pored njegove slabosti osnovi, ocijenili su prihvatljivim zato što dolazi sa sedam različitih puteva od sedmorica ashaba. I uzdigla ga na stepen hasena, prihvatljivog haditha. Dobro. Ako bi prihvatili ovaj hadith, ispostavlja se činjenica da musliman ne smije da bude da ne zna. Ne smiješ ostati neznalica. A? Braćo, pitanje se postavlja svakome muslimanu. Može li klanjati da ne zna? Da ne zaučiti? Može li klanjati? Može li klanjati da ne zna harfove? Može zapamtiti? Ili može li zapamtiti da nema nekog znanja? Da nije učio, da nije istraživao, da nije slušao i pamtio? Da bi išta naučio od Allahove dželle šanuhu vjere, moraš uložiti određeni napor, znanje da bi stekao ono što ti je neophodno potreba.
nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme osim za određene propise rekao da su obaveza svakome muslimanu. Ali za znanje, mimo ostalih obaveza od ibadeta, je rekao da je šta obaveza svakome muslimanu. Do te mjere, braćo draga, islamski učenjaci su uzimeli ovog za ozbiljno da bi govorili da je traženje znanja ili znanje bolje od borbe na Allahom Đelešanu putu. Možete zamisliti? Možda se neki neće sa nama složiti. Pogotovo oni koji ne vole da uče, a vole da se iskazuju i vole da čine postupke koji nisu znanjem opravdani. Pa ćemo krenuti sa šehol islamim tajmijom. Šehol islamim tajmije, braćo moja draga, je između ostaloga napisao djelo, zove se Minhađu sunneti nebevijati. Štampa se 8 tomova. Nekad, odvisno od štampe. Negdje u 4, negdje u 8. Gdje između ostaloga u 6. tomu kaže: Naveo rivajet od Omera radijallahu anhu. Ovaj rivajet od Omera kaže da nema tri stvari, kaže Omer. Volio bih, kaže, da već Allah Đelešanu sretim, odnosno da sam preselio. Da nema, kaže, borbe na Allahome putu i da, kaže, nema, da ne mogu da spustim svoje čelo, kaže, u prašinu, da činim seždu. I da, kaže, sjedim u, što bi rekli, medlisima učenih ljudi. Ibn Taymije ovo sada poslije komentariše. Ovaj rivajet koji je naveo, kaže on gore između os hadesena vakija an Thauri an Habib ibn Abi Thabit an Jahe ibn Đa'de. Kale Omer. Ovaj rivajet na izgled prvi jeste, svi su prenosioci kako treba, osim da Jahe ibn Đa'de nije sreo Omer. On navodi između ostaloga ibn Abi Šebe u svomu sanefu. Nije sreo Omer, zato ne može se prihvatiti. Maš, nije nam sad ovo tematika. Tematika nama jeste na čemu gradi Ibn Tajmije sada svoj stav dole. Između ostalog, on sad komentariše ove stvari koje je Omer rekao da ni ove tri stvari volio bi da mi nema na dunjaluku. Da nije na borbe na Allahom Đelešanu u putu. Da nije spuštanja čela u prašinju da budem sađiden lillahi. I da kaže nije sjedenja sa učenim ljudima, kaže volio bi da mi nema na dunjaluku. Zatim kaže Ibn Taymije, fejnahu zekara salata wal jihada wal ilme. Kaže, on je ovdje spomenuo, kaže, namaz. I borbu na Allahom putu i traženje, kaže, znanja. Wa hadihi thalata hiya afdalu l'a'mali bi ijma'i l'ummeti. I ove tri stvari su, kaže, najbolje. I na tom se, kaže, složio čitav umet, niko se razišao nije. Najbolja djela. I na tome se, kaže, složio čitav umet. Niko se složio, niko se razišao šta nije. Ovo ne kaže kod učenjaka, nego i džma umeta. Čitav dunjaluk se složio na tom od muslimana da je znanje, namaz i džihad da su najbolja djela. Najbolja djela. قال احمد بن حنبل بيركو كاجما احمد افضل ما تطوع به الانسان الجهاد نايقول يا توчек може се приближа Аллаху джалешану између остав јесте шта каже джихад борба на Аллаху джалешану путу против кога против комшија твојих муслимана против неких новотара који сте тако карактерисао против муртида који сте испустио на њи пропис или пропис или борба против невјерника дин душмана
Šta vi mislite? Protiv din dušmana. Ovaj džihad. Ne da me pozivaš da idem da podignem svoju ruku na koga? Na brata muslimana. Ne to. وقال الشافعي افضل ما تتطوع به صلاته كاجا مشافي اني بولي што човек може да се приближава Аллаху джелшану ради од добри дела јесте каже намаз وقال ابو حنيفه ما مالك العلم اريكو каже ابو حنيفه и مالك да е то шта знање знање ابن بطال брачо во своме коментар на Бухари и Сахих руши све ово. Ruši sve ovo. Oni koji kaže najbolje džihad, oni koji kaže najbolji namaz, kaže on njima, ne možeš ni klanjati, ni namaz, obavi si bez čega? Bez znanja. Ne možeš ni džihad voditi, ne možeš ni klanjati, ne možeš abdesta uzeti da ne imaš znanje. Abdesta ne možeš uzeti da ne imaš znanje. Ako sam donio Allahu la ilaha illa billah. Ovo je šerhu Rijadu Salihin. Vi ste čuli za Rijadu Salihin? Jeste čuli za Rijadu Salihin? Napisao? Rijadu Salihin napisao imam ko? Imam Nevovi. Na njega je on sam dao komentar. Imam Nevovi. A od kasnih učenjaka ili savremenih učenjaka jedan opširni komentar je dao i šejh Uthejmin rahimehullahu ta'ala. I ovo je kod mene prvi tom. Gdje ono poglavlje Teube, ovo djelo sam kupio 2003. godine. U Kairu kad sam bio, evo napisano. Gdje on u prvome poglavlju, odnosno vamo na početku poglavlju Teube, u 19. hadisu, komentaršu 19. hadis, kogod ima odnalek se vrati. Kaže, hatta inne ba'de el ulema kala, inne talebe el ilmi afdal min el džihadi fi sabili lahi bis silahi. Kaže, toliko znači se govori o znanju, o znanju, o znanju, da su, kaže, neki islamski učenjaci rekli da je traženje znanja bolje od borbe na Allahovom dželešanu putu sa oružjem. Jer, kaže, ne možeš zapamtiti šerijata, niti voditi džihad sa oružjem, osim sa znanjem. Niti poznavati halal od harama osim saznanjem. Niti poznavati propise razdjeli ratnog plijena osim saznanjem. Niti propise zarobljenika osim saznanjem. Niti taktike vođenja borbe osim ne možeš. Možeš bez znanja to raditi. Ovi koji su bili u ratu znaju dobro. Možeš bez znanja raditi ljude, vodi za svog horuk. Pa jedimo šeha. Ne mene. I tu moraš imati znanje. Ovo je djelo Insaf. Napisao ga Ibn Mardovej, jedan od, ili Mirdovej, odvisno kako ga naziva i određenu biografiju njegovoj, jedan hanbelijski učenjaka, učenik Ibn Mufriha, Ibn Mufriha, učenik šejha Usame ibn Tajmije. I on ovdje sada navodi hanbelijski fiqh. I on Insaf, el Insafu. I on sad ovdje navodi ono što je on do njega došao, šta je govorio šejha Usame ibn Tajmije. Pa kaže među ostalima, u anhu. Od njega se kaže prenosio, šejh ul-islam te, el-ilmu, ta'allumuhu wa ta'limuhu afdalu min al-jihadi wa ghayrihi. Od njega se prenosio, šejh ul-islam te, mir. Znanje, njegovo izučavanje, podučavanje drugog, jeste, kaže, bolje od borbe na Allahovom putu džihadu i mimo i ostali stvari koje su tu između ostaloga. Kažu među fetava, on između ostalo kaže traženje znanja uzlazi, kaže, u poglavlje borbe na Allahom dželešanu putu. Traženje znanja ulazi u poglavlje u važnosti i stepena borbe na Allahom dželešanu putu. Vi se sjećate, braćo, kad smo jedan puta govorili
Kasim ibn Selam. Zna li ko od vas koji je Kasim ibn Selam? Da li se neko sjeća od vas? Nije to bilo tako davno. Sjeća se neko od vas? Ebu Bejde. Sjećate se sad kad budemo citirali ovaj njegov govor. Ebu Bejde kaže Kasim ibn Selam, ovo govori između ostaloga u svome dijelu Akidatu Selefi Sabuni. Sjećate se. On navodi se lance prenosila svojim koji smo rekli da je makul prihvatljiv. Kaže, da je on rekao, kaže mi selam. Kaže, el mutteba'us li sunneti ke qabid ale džemri. Onaj, kaže, koji slijedi sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste poput onoga koji nosi u svojim rukama šta? Žeravicu i žar. Wa huve li jevme indi afdalu min darbi as sejfi fi sabilillah. A on je, kaže, kod mene danas bolji od onoga, ili to je kod mene traženje znanja, suneta, praktikovanje, jeste, kaže, kod mene danas bolje i preče nego da čovjek izađe da se bori na Allahom Đelešanu putu sa sabljom. I rekli smo da ovo spominješ šeh Albani, rahimahullahu, u svome djelu, ako se sjećate, i njega kitabu imane od Kasim ibn Selam, na petoj stranici kaže, navodi on njegovu, kaže, kult, hada fi zemanihi fe mada yuqal fi zemanina, kaže, ovo u njegovom vremenu. Šta kaže mi da kažemo u našem? A Kasim ibn Selam je umro 224. godine po hidžri. I sjećate kad smo govorili govor ibn Qayyim al-Jawzi u svome djelu Jala al-Afham. Kad je tamo navodio da dostavljanje sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste bolje nego da se odapinju strijele na vratove neprijatelja, jer dostavljanje suneta ne može da radi svako, doći im kaže odapinjane strijele može svako da radi. Da dostavi sunet moraš imati šta? Moraš imati znanje. Da ga zapamtiš, da ga shvatiš, da ga primijeniš, nekog drugog da podučiš, moraš imati šta? Moraš imati znanje. Braćo, Ibn Qayyim al-Jawzi u jednom od svojih dijela kaže djelo Furusije. Među ostalo ga kaže govori on ovako, ćemo reći. Govori on o vlasti. Ili širenju islama. I kaže, to se kaže čini na dva načina. Prvi jeste da osvojiš ljudska srca. I to se kaže čini sa dokazima jasnim. Da osvojiš ljudska srca. Sa jasnim dokazima. I da čovjek primi islam i prihvati ga. I drugi kaže jeste, kaže širenje islam, jeste kaže oslobađanjem ili osvajanjem, pazite, ne ljudskih srca, nego teritorije. Razumijete li ovo? Ti moraš osvojiti teritoriju pola dunjaluka, ali ako ljudska srca nisu prihvatila ono što ti nosiš ispod onog bajraka, danas sutra će te zbaciti sa te vlasti. Istorija to nama svjedoči. Napoleon Bonaparte je, braćo moje, osvojio koliko? Osvojio čitavu, došao do Moskve, zapalio čitavu Moskvu. Osvojio dole čitavu Sjevernu Afriku. Jel propao? A? Jel zato? Zašto narod nije prihvatio ono što ti nosio, nisi mu što mu ponudiš, osim sablje? Hitler isto također pokorio je čitavu Evropu, došao do Moskve i čitavu Sjevernu Afriku i Palestinu došao. I to je trajalo 5-6 godina, na kraju šta? Je srozan, skroz. Poraz. Ali kad ostaviš u ljudsko srce nešto, ne bio ti sa vlašću, on će to da nosi. Zatim kaže, da bi dostavio ljudima to u srce da prihvati od tebe, moraš mu dostaviti sa hudjeđ, sa jasnim dokazima. Da bi donio jasne dokaze, moraš imati šta? Moraš imati znanje. I kad mu doneseš i kad čovjek prihvati, on to više ne baca i ne popušta.
Ne trebaš ti da budeš kod njega. On je prihvatio. Dočim kad osvojiš teritoriju, stalno moraš da budeš kod njega. I to pazi. Moraš biti sa oružjem jer bojiš da će ta teritorija danas sutra da ti bude šta? Oteta. A zatim kaže. La ya'dilu. Midad al-ulama'i illa damu shuhada'i. Kaže, i ništa se ne može porediti sa tim tom učenih ljudi, osim, kaže, krv šehida. Ništa. Dalje, Miftahu Daru Sa'de kaže, Miftahu Daru Sa'de ti kaže, između ostaloga, ne možeš bez znanja, otprilike u govor njegov, ne možeš bez znanja ništa da ostvariš. Sa znanjem rušiš neznanje. Sa znanjem rušiš neznanje. Onaj koji ne zna, liječiš ga čime? Znanjem. Kaže Allah dželešanu, fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemu. Pitajte učenja koji su od onih koji ne znate. Onaj koji ne zna, pitanjem jednim svoj problem riješi. Dolazi mi čovjek i kaže, subhanallah ilavim, rekao sam kare svojoj ženi. Često bi rekao, ti spuštena. Rekao sam je, kaže, toliko puta da više ne zna. Dok nisam, kaže, ja sam mislio da tu moraš reći koliko hoćeš. Dok nisam, kaže, skonto da je to opasna stvar, čitao, kaže, nisam mogu da spavam noćima, da jedem danima. Spavao u drugoj sobi. Gledam u svoji djecu, plače im i tako dalje. Dok nisam, kaže, nazvao jednog koji ima znanje, pa mi je belaje koji sam imao otklonuo od mene. Samo sa jednim pitanjem koje traju minutu i pol i dvije. Neznanje je bolest, kako kaže Muqaym el-Džauzijun Nuni, ali je za nju jeste Kur'an i Sunne. Neznanje je bolest, kaže, koja ubija insana. Ubija insana. Može biti uzrokom da budeš ubijen i ti i oni koji su se tvojim džehlom neznanjem poveli. Ha, polako da te ubija, ha, jedan put. I kaže u svome drugome dijelu, I'lamu al-muqa'in, govoreći tamo između ostaloga, kaže ovako. Neznanje biva uzrokom rušenja dunjaluka. Ruši se sve. I kuće, i bježi sa odnoga kraja, i ubija. Sve se ruši. Neznanje. Pogrešnim potezima. A kaže, znanjem sve se to obnovi. Razumijete? Neznanjem, čovjek kada nema znanje, povuče određeni potez kojeg može da košta i njega i njegovu državu koju vođe. I njega, i njegovu državu. Na stotine, na hiljade, na milijone žena i djece biva ubijeno. Braćo, nikad nisam gotovo spominjao Siriju. Sirija ima po procjenama, jedni kao 16 miliona, međutim to je stari podatak. 23-25 miliona danas se vodi podatak. 23-25 miliona danas se vodi podatak. Na milijone ljudi su protjerani. Na milijone ljudi su otišli. Govori se cifra od 200.000 duša da je ubijeno. Sad, ona je daleko veća. Na desetine hiljada žena je, braćo, silovano. I to silovano, mislite da ošla nevinička čizma pa silovala žene? Ne, između sebe. Da ne govorim koji, šta i gdje. Vode se nestali na desetine hiljada. Ne zna se li živ ili mrtav. Dogodio se rascjep skroz. Svi su protiv drugih usmjereni. Ne znaš više s kome da i gdje da ideš. Na koga više puštaj mi cijel da upriješ. Neko će biti pitan za to. Ne jedan. Ne jedan. Niko ko ima znanja i ko ima strahopoštovanja i strah od Allaha Đelešanu ne bi volio i poželio da bude tamo. A kamo li da vodiš nekoga iza sebe?
Zato kažem Ibn Qayyim al-Džauzi, neznanje biva uzrokom da se dunjaluk ili svijet ruši, a znanje biva šta? Da se ono obnovi, da se ono podigne ponovo. Što se srušilo neznanjem? Ljudi dolaze, inženjeri dolaze, ovi dolaze ruke, pa to podignu. Sagradi se nazad. Gledajte, braćo moja draga. Allah Đelešanu na jednom mjestu u Kur'anu, samo na jednom mjestu, na jeziku Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, Allah Đelešanu pojašnjava i govori da traženjem povećanja neče, nigdje Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, niti Allah Đelešanu nije naređivao nekome. Ili ne postoji tražnja od nekoga da mu se nešto poveća. Nema ajeta da neko traži da se poveća mu imetak od vjerovjesnika. Niti ajeta da mu se poveća želja za nečim. Osim znanje. Zna neko taj ajet? Vakur rabbi zidne ilma. I gospodaru moj, uvećaj mi moje znanje. Ne neznanje, nego znanje. Samo to postoji u Kur'anu gdje se traži uvećanje i povećanje nečega. Samo znanje. Nema povećaj mi želju za borbu na Allahome putu i povećaj mi ovo, povećaj mi dunjalu. Ne. Dolazi dova od vjerovjesnika, šta? Povećaj mi moje znanje. Zašto? Allah Đelešanu kaže na jednom drugom mjestu: يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah جَلَّ شَأْنُهُ će one među vama, vjernicima koji su, ha, uzdignuti samo one kojima je dato šta? Ili koji imaju znanje. Vratimo se sad na početak, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem na hadisu koji smo naveli shodno razilaženju: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Traženje, kaže, znanja jeste obaveza svakome muslimanu. Drugo poglavlje naveo Abdul Bari između ostaloga tamo i kaže: učitelj i onaj koji se podučava su, kaže, saučesnici u ovome dijelu. Saučesnici. Učitelj koji uči i onaj koji se podučava imaju istu nagradu. Saučesnici su u nagradi. Ove sve nagrade koje govorimo i vrijednostima i stepen onoga koji traži znanje, ima i onaj koji uči nekoga i onaj koji to znanje šta? Uzima. Nemojte, braćo, da mislite da je tek tako lako doći, nakupiti se nekoga znanja i otići nazad. Abdul Ber isto u ovome dijelu između ostaloga tamo navodi i kaže da nema islamskih učenjaka ljudi bili poput stoke. Da nema znanja ili islamskih učenjaka koji to šire i koji daju, ljudi bi, kaže, bili između ostaloga kako? Kelbeheim, poput stoke. Kravu pusti na ulicu, sad je pusti tamo na ulicu. Zna gdje će. Auto prođe pored nje, skače preko plota, tamo upada u bašću i šta ja znam. Behaim. Ali učenjak usmjerava onoga koji nema znanja kuda mi kako da ide. Učenjak. Tako je bio početak svakog onoga koji traže znanje. Mora imati nekoga ko će ga uzeti za ruku. Mora imati. I ja sam taj. Došao sam, kad sam prvi put došao, pa smo radili samo ahidu. Bile su tri grupe. Tri dijela, zadnje je bilo između ostaloga šerhu ahidati tahavije. A prva je bila između ostaloga, dijelo kratko, ahidati ehli sunnati vel džamaatu je šeha Usajmina. Pa ja kom to tek došao tri mjeseca, ja kom to sad ja sa onom grupom što tamo radi tahaviju ahidu, koja je, kaže oni meni, ne, ti moraš početi, kaže, s ovom knjižicom. Ti si tek došao.
malo znaš jezika, ne znaš, mora da se naučiš iz početka. Stepenicu po stepenicu, stepenicu po stepenicu. Ovdje kod nas se pojavio belaj kad se pojavili oni koji su skontali ili mislili da su spoznali svo znanje. Vjerujte mi, braćo moja draga, danas u arapskom svijetu postoji učenjaci, psiholozi koji pišu o problematici koja se pojavila među onaj krugovima onih koji su predali vjeru. Ko hoće da praktikuju vjeru? Postoji problematika koja je potrebna da se liječi. Kaže, između ostaloga, probleme prave oni, kaže, koji su izgubili svaki položaj u društvu. Svagdje je propor, gdje god se pojavio propor i želi sad da se ispolju nečem i pokušava preko vjere da se ispolji. Jedna stvar. I njih, kaže, nije toliko puno. Najveći nam, kaže, problem predstavljaju oni koji su umišljeni da nešto znaju. Pa su kuranske ajete ili hadite koji su došli shvatili tako i ne žele da ih mijenjaju. E, kaže, to su oni koji najveće nam probleme predstavljaju, kako da ih osvijestimo ili kako da sa njima razgovaraš i vratiš kao do onoga u čemu je on zagutao. Zašto? Vi ste čuli to dosta puta. Kod nas u ovoj zemlji ovdje. Gdje ti kaže, reku taj, pazi se učenjaka, pazi se daija. Čuvaj se kada daija, čuvaj se učenjaka. Jesu vam govorili tako? Ne uzima se znanje od svih. Nakon toga bi govorili, nema, sve je to. Ne uzima se znanje ni od učenih, ne uzima se ni od ovih daja, čak ni od ovih, kaže, uzima se znanje odakle, kaže, iz čitaba, iz knjige. Nakon toga bi dolazili i govorili, ej, ovo je promašeno, uzima se znanje od ovih knjiga, pa su došli nam sa knjigicama gdje niko ne zna koji je autor. Kriju se iza svojih imena, lažnih imena ili nadimaka. Ne znaš više koje je iza te knjige. Ostavio je islamske učenjake. Ostavio je one koje je naučio, on uzmo sebi za učenjake. Ili daje koje. Prihvatio se knjiga i to knjiga kakvi koje ne poznaje autora gotovo niko. Zbog čega? Da bi sebi olakšao ono što on hoće da trasira. Jer nema učenog insana kada vidi tvoj loš i pogrešan potez i tvoj menheđ koji je u zabludi, da ti neće reći ti si pogriješio. Ispravi se. Ne možem to trpiti. Ako mu rekli neko od učenja, to su propali učenjaci. To su učenjaci vladara. Dobro. Imaju, kaže, ove daje. Nakon sjedi kod njega i kod njega vidi da nešto ima. Ni od njega se znanje ne uzima. Ostaje mu samo knjige. Nakon knjiga vidi i ovi su autori. Ne mereš, učenjaci. Ne mere ni to. E, tražimo sada nešto što su naši istomišljenici pisali. Savremeni. Koji se kriju iza pseudonima tamo i tako dalje. I onda te knjige čitaju i te knjige tumače. I naravno nakon toga prihvate se loših poteza. Kaže Allah dželešanuhu, وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Pored svega što si naučio i naučiš i poznaješ i spoznaješ, kaže Allah, nije vam dato znanja osim šta? إِلَّا قَلِيلًا. Mrvice samo jedne si dobio. Toliko da se moreš spasit, da ne odeš u zabludu. Doći neko misli, vjerujte mi, ja kad sam se vratio sa studija, kad sam zatekao situaciju kakva jeste, ne mogu da shvatim kako ljudi imaju toliku hrabrost da insan konta da je spoznao čitavo znanje koje postoji na dunjalu. Svi drugi su za njega u zabludi. Samo je na ispravnom putu. I neće nikad ti prihvatiti od tebe koliko savjeta smo, braćo, potrošili. Koliko dersova smo održali. Kao namjerno da neće da prihvati. Znate šta su Rafidije i Šije govorile? Između ostalo, kod nje vađa teoretika i tematika, kaže, šta sunije dođu sa nekom propisom, samo kontra uzimaj, kaže. Ako uzmeš kontra, ti si pogodio.
Pa me ovo posjeti, subhanallah, ili s čime god da smo došli. Jesu se vratili, jesu to prihvatili? Ha, još kontra idu. Namjerno neće. Pogledajte, braćo, mi smo ovdje pored ceste. Asfalt je od nas udaljen, koliko ima tamo? Metar i pol. Ovaj put ide za Gornju Maoču. Ovdje smo 4 godine. Bili smo, ovdje smo 2, dole smo bili 2. Jeste li ikada ovdje vidi nekoga od njih da dođe da sjede? 4 godine. 4 godine. Nijedan nije došao ovdje na ders. Nijedan. I istomišljenici njihovi nikada ovdje nam na ders nisu došli. Zašto? Ovdje neće naći ono što on uči. Hoćeš li Kur'an, naćeš ga ovdje. Neki dan, evo, brat je završio suratul Bekara na pamet. Mi smo počeli skoro sa pamćenim suratul Bekara, evo, već je jedan završio suratul Bekara. Je lahko učit? Koji ste počeli, je lahko učit? Ha? Je lahko učit? Jok. Ko hoće da uči teđvid, evo nas ovdje. I pokrenuli smo i još uvijek to traje. Hoćeš sufor, evo nas ovdje. Hoćeš Kur'an, evo nas ovdje. Hoćeš tefsir, evo nas ovdje. Hoćeš hadis, evo nas ovdje. Ima nas. Hoćeš fiqh, ima nas. Hoćeš akidu, ima nas. Ali ne može se saboriti. Zašto? Jer mi ti govorimo govor Allaha i njegovog poslanika. I govorimo govor islamskih učenjaka. Koji ne paše onome što si ti naučio. Hoćeš da si slobodan. Slobodan. U praktikovanju vjere i tumačenju njezinih propisa. Nema ti biti slobodan. U Allahu vjeri nisi slobodan, zapamti dobro. Ne mereš klanjat kad ti hoćeš, ne mereš postit kad ti hoćeš. Ne možeš sa svojom suprugom sopći kad ti hoćeš. Ne mereš. I to čak. Jel moraš ili ne mereš? Ne mereš. Kad postiš, možeš opće, ne mereš. Kad ima menstruaciju, možeš, ne mereš. Ne mereš kad hoćeš. Što znači, ti si u Allahu Želešanu vjeriš tamo, kaj je, moraš da slušaš. Nema ti raditi po svome nahođenju kako paše home što se u tvojoj utrobi nalazi. Braćo, kaže Allah Đelešanu na jeziku Yusuf alayhi salam. Ij'alni ala khaza'in al-ard. Inni hafizun 'alim. Kaže postavi me ala khaza'in al-ard. Kaže on vladaru. Postavi me, kaže, da budem onaj koji će da se brine o dobrima koja postoji u tvome carstvu. Od para, zlata, pšenice, sve što postoji, magacina, ekonomije, poslije da se ja brinem o tome. Inni hafidun alim. Jer ja sam onaj, kaže, koji je hafid, vodim računa o zrnu pšenice ako treba. Alim, i kojim je dato šta? Znanje poznaje situaciju. Ne možeš biti čistač džamije da ne budeš posljedno makar jedno od ove dvoje. Čistač džamije. Da budeš čistač džamije ne treba ti znanje plaho. Jel tako ili nije tako? Ali ti treba emane da imaš i obraz da imaš, jel ti treba? Treba. Danas sutra nešto će nestati džamije. Danas sutra mora ti se nešto svidjeti. Jel tako ili nije tako? Pa da te zavedem, pa da ti to šta ponese svojoj kući. Jel tako ili nije tako? Moraš biti šta? Čestit i moraš posjedovati znanje da bi se brinuo o nečemu. O nečemu. Braćo, vi znate da mi ovdje kod nas
ne damo da nam sjedi neko ko ne zna makar sufar. Je li tako i nije tako kod nas? Ne da ga izbacujemo napolje. Ne mu kažemo šta? Podučit ćemo te. Podučit ćemo te. Nije nikakav problem. Zašto ovo radimo? Ne damo da nam bude musliman nepismen. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je zarobio zarobljenike Bedra od mušrika, za uvjet njihove slobode im je šta rekao? Podučite desetoricu mojih drugova da čitaju i pišu, vi ste slobodni. 10 mi samo poduči. Ti si slobodan. Ne trebaš mi više. Zašto? Ne da da u njegovome društvu koje je on posjedovao, gradio, bude u ljudi koji nemaju znanje. Osnovno znanje da zna čitati i pisati. Onda. Danas u džematima nam bivaju ljudi koji godinama muči se sa sufarom, godinama se muči sa Kur'anom. A zatim dođe i on obuku maskinu uniformu i on se prsi kao da je on, a ne zna proučiti jedne stranice, a da neće u njoj pogriješiti nekoliko desetina puta. Je li ovo ono što nas islam uči, što se traži od nas? Sramota da te neko stavi koliko se hvališ i koliko si spreman, ja ću, i uradiš što uradiš, da te stavimo sad, da te testiramo, da te milioni ljudi gledaju na televiziji kako učiš Kur'an. A traženje znanja i podukavanje jeste poput odlasta na Allahom put da se boriš. I čak vrednije kod nekih islamskih učenjaka. Braćo, sa u društvu ili džematu gdje se potencira znanje, vjerujte mi, je svako dobro. Svako dobro. 4 godine, evo mi, 4 godine. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala. I kako koja godina dolazi, sve bolje i bolje. Ove godine samo uz Ramazan smo podijelili 400 vreća brašna. 400 vreća brašna. 300 kilograma najkvalitetnijeg pasulja ili graha koji je po 5 maraka. Šareni i bijeli tetovac smo kupovali. Preko 300 kila riže i to najkvalitetnije riže kupovali smo. Nismo kupali ono što je po marku, nego ona koja je od 2,5 do 3 marke bila. Da onaj koji dobije da bude, da pojede lijep obrok. I još smo toliko podijelili smo i palenite, podijelili smo i ostali. I čak smo novčano pomagali jer je došlo sadakina. Zar se to može bez primjenjivanja znanja primijeniti? Ne može, braćo moja draga. Jer to smo naučili tako. Nalaziš se u medresi gdje se određeno znanje tebi stavlja. I radiš, i rezultati toga se vide. Neki dan mene čovjek pita, čuo da smo dijeli, između osta kaže, jeste dali iši? Jer znaš koji je iša ovdje? Dole, gore je kuća. Rekao, koliko ja znam, je sigurno. Kaže, ako ste njoj odnijeli, svaka vam čast. Mamo spisak. Ali bez znanja se ništa ne može uraditi. Gdje postoji džehl, gdje postoji sređenje strasti i prohtjeva, nema, braćo, bereketa, niti ima rada po... osim po tome što se zgradilo u sebi. Htio sam samo, znači, na ovom kratkom obraćanju da vam dam pozornost da bez znanja insan je bolestan i insan je propao bez znanja. I radit će pogrešne poteze stalno i stalno. I ti pogrešni potezi neće samo njega koštati, nego koštaće i zajedno su muslimana i one koji su sa njim. Insan kad ima znanje, svaki tesar, evo, ima vas koji ste tude, prije nego što odrezi onu letu ili dasku gdje zakuje, koliko je put mjeri mujo? 2-3 puta. 3 puta i opet kratka bude. Moraš. A sada da govorimo o tome da ti sada ko biva nosiš vjeru u islam na svojim plećima ti
i oni koji su sad tom istomišljenici i trasirate put. Jedan brat kaže skoro, bio sam, kaže, na džumi, kaže, u jednom džematu. Ovdje oko nas. I kaže, pa sam, kaže, mogu ja držati hutbu. Mogu sam, kaže, ja hutbu držati. On je došao, kaže, gore i čito je, kaže, s nekog papira. U mestidu jedno. I kada čito je, kaže, gore s nekog papira. Hajde, dobro to, kaže. Ali ono što je, kaže, on čitao, ja sam preslušao, kaže, na dersu od tog i tog. Daje, toliko da sam zapamtio svaku riječ. On je, kaže, sam uzeo, sjeo, prepisao to s kasete i šta je već i gore došao i čita. Zašto? Zato što nema se znanja. A ufatio si da trasiraš prugu. Novu prugu. Novu prugu. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nam pomogne, da nam dane znanje basiru. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.